Uz zvuke trube i kontrabasa, predavanje o swingu i gypsy jazzu vodio je Mićun Ristić, teoretičar muzike i pop kulture i radio ličnost. Kroz priče iz zlatnog doba plesnih dvorana, ljubitelji džeza imali su priliku da se upoznaju sa istorijom swing muzike u Americi i Evropi. Swing bendovi su važni jer su uveli mnoge novine u popularnu muziku koje će se zadržati i u današnjim muzičkim žanrovima, kaže Ristić. Ovde ima nekoliko novih stvari. Ono što je rečeno, podela orkestra na sekcije, od kojih su glavne saksofonska sekcija i limena sekcija. To važi za big bendove do danas, s tim što su kasnije unošene mnoge druge novine. Osim muzičkih novina, swing muzika je oslikavala i promene u Americi 30. godina. Prvi put u klubovima tog vremena crni i beli muzičari svirali su zajedno. Dive poput Billie Holiday počele su da nastupaju ravnopravno sa muškarcima. Ipak to nije podstaklo trajne društvene promene, objašnjava Ristić. Samo se obnavljaju stvari, tako da to što je tad pokrenuto, pop kultura sa svojim zanosima i protestom protiv ranijeg pristupa, ranijeg načina ponašanja i to se obnavlja u različitim periodima i ne donosi ni do kakve bitne promene, osim u glavi onih ljudi koji u tome učestvuju. Međutim, o značaju muzičara ove epohe svedoči to da i danas ljudi znaju za najveće imena swing muzike kao što je Glenn Miller ili Frank Sinatra. Na pitanje da li znaju ko je Ella Fitzgerald, veliki broj prolaznika odgovorio je potvrdno. Čula sam. Znam. Muzičar. Ne znam. Poznato mi je prezime, ali ne znam. Znam, ona pevačica. I pored istorijskog značaja ovog žanra, on se smatra nečime što pripada prošlim vremenima. Uprkos tome, swing muzika i danas živi kroz spojeve više žanrova kao što je elektro swing, ali i tradicionalni džez, tvrdi Mićun Ristić. Danas se prave mešavine svega sa svime, ali čak i ovaj klasični pristup swing bendovima ima svoje nastavljače. Jednostavno neće to umreti. Tema sledećeg predavanja biće istorija muzičkog pravca poznatog kao bebop. Tribina će takođe biti održana u Domu omladine, a datum održavanja biće uskoro objavljen.